Novak Đoković dobio je loše vesti ovog ponedeljka. Prva ATP lista nakon US Opena donela nam je dosta promena u samom vrhu, možda i najviše od početka godine. Ono što nas najviše zanima jeste pozicija najboljeg tenisera u istoriji Novaka Đokovića. Nažalost, pao je za dva mesta i sada je četvrti na planeti. Nole je branio titulu osvojenu prošle godine u Njujorku, međutim, uspeo je da odbrani samo treće kolo, pa je izgubio veliki broj bodova i sada sa 5560 zauzima četvrtu poziciju iza Janika Sinera, Aleksandra Zvereva i Carlosa Alcaraza. Italijan je najviše profitirao osvojenim peharom u Njujorku i pobegao svim pratiocima i na prvoj poziciji ima čak 11.180 poena, što je njegov rekord od početka karijere. Odmah iza njega je Nemac, koji je drugi prvi put posle više od dve godine i on ima 7.705 poena, dok je prošlogodišnji finalista Carlos Alcaraz takođe pretrpeo gubitak, ali ostao je treći sa 6.690 poena. Rus Daniel Medvedev 5.475 poena, Andrej Rubljov sa 4.645, zadržali su svoja mesta broj 5 i 6, dok je Taylor Fritz posle finala US Opena ponovo u vrhu i skočio je za 5 pozicija na 7. poziciju sa 4.060 bodova. Top 10 kompletiraju Hubert Hurkacz, Kasper Rud, Grigor Dimitrov, dok je svoje mesto izgubio Alex de Minaur. Među najboljima, što Srbija ima još dva tenisera i obojica su napredovala za po jedno mesto, pa je tako Miomir Kecmanović 53. sa 980 bodova, dok je Dušan Lajović 56. sa 811. Laslo Đere nastavio slobodan pad i sada je 119. nakon pada od 10 pozicija, dok je Hamad Međedović finalom Istanbula skočio za jednu poziciju na 136. mesto.